Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, neka bude volja Tvoja na zemlji kao i na nebu, hleb naš nasušni daj nam danas, oprosti dugove naše kao što ih i mi praštamo dužnicima svojim i uvedi nas u iskušenje, nego nas izbavi od zloga, jer je Tvoje carstvo, sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u sve vekove vekova. Amin. Gospode, ovo Ti prinosim u slavu i čast Tvoga imena, a u spomen na svetog Trifuna koga danas proslavljamo. Njegovim molitvama primi ovu žrtvu Tvoj nadnebeski žrtvenik, a slugama Tvojim koji ovo spremiše, ukrasiše, koji ovaj spomen vrše, podari Gospode milost svoju, zdravlje, sreću, slogu, blagostanje, blagoslov, napredak, izobilje svih darova i dobara onih nebeskih i onih zemaljskih. Podari im Gospode veru, pouzdanu, nadu, neprestanu, podari im ljubav nelicemernu, podari snage da istraju iskušenjima i blagoslovi svaki njihov korak životni, ispuni im život svim onim dobrima i onim nebeskim i onim zemaljskim. Zato te molimo, Gospode, za sluge Tvoje, reci imena, za Savu, Vinku, Maru, Bratislava. Molitvama svetog Trifuna primi, Gospode, ovu žrtvu. U ime Oca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin. Svagda, sada i uvek, i u sve vekove vekova, amin. Sveti mučenici, pošto ste hrabro stradali i uvenčali se, molite se Gospodu. Hristos je između nas, Hristos je između nas. Sada molim domaćina ove godine i domaćina za narednu godinu da isto urade tri puta, da kažu Hristos između nas jeste bići i da prelome kod. Hristos je između nas jeste bići. Pomiluj nas, Gospode, po Tvojoj velikoj milosti, molimo Te, usliši nas i pomiluj, i molimo Te za milost, život, mir i zdravlje, i spasenje služitelja Tvojih svečara ovogodišnjih, i slugu Tvojih momčila, Dušanke, Milana, Dragane, Vukašina i Vanje. Zadovoljstvo mi je danas što ovim zarezivanjem vinove loze daje mali i simbolični doprinos vašim naporima da pre svega očuvamo našu vlasotinačku tradiciju. Ovo pre svega iz razloga što decenijama unazad vinogorje se veoma slabo zanavlja i vinova loza, ali se trudimo da ono što imamo očuvamo i da imamo i dobro grožđe i dobro vino. Lokalna samouprava je kao i prethodnih godina, znači i ove godine, opredelila znatna sredstva, znači za posticaj u poljoprivredi, posebno znači za voćarstvo i vinogradarstvo, ali tu su i druge poljoprivredne grane gde naši poljoprivrednici mogu da konkurišu, znači za ta sredstva pri lokalnoj samoupravi. Takođe smo opredelili znatna sredstva za uređenje atarskih puteva kako bismo pre svega znači mogli lakše i brže da dođemo do svojih njiva, vinograda i da možemo znači da obrađujemo tu svoju zemlju. Želim da u narednim godinama, znači a i ove godine, znači pre svega da bude dobra berba, da bude slatko grožđe i da imate dobro vino. To je to. Hvala vam. Srećna slava. Srećna slava.